Kuća Milanovića u Banja Luci ostaće i dalje u centru grada da svjedoči o životu u 19. vijeku. Dostupni podaci kažu da je izgrađena kao jedna od prvih kuća u današnjoj ulici Bana Milosavljevića i to 1893. godine. Ona je od istorijskog, arhitektonskog i ambijentalnog značaja, kažu u gradskoj upravi. To je jedan od rijetkih objekata iz tog perioda Austro-Ugarske vladavine da je uopšte ostao u gradu Banja Luci. Posebno, već sam spomenula, bitan je i zbog akademika Branka Milanovića, sina Save Milanovića koji je i napravio ovu kuću. To je objekat koji ima izuzetnu vrijednost iz oblasti arhitekture, kulture i tradicije, istorije. Dakle, zaista je sveobuhvatan i obilježava nekako Banja Luku od njenog nastanka iz tog perioda kada su počele da se grade ovakve građevine do danas, jedan je od rijetkih sačuvanih, tako da je bitno da ga zaista očuvamo i u njegovom izvornom obliku, koliko je to danas moguće. Cilj je da kuća Milanovića ostane kulturno dobro. Zbog toga je gradska uprava odlučila da rekonstruiše kuću i njen sadržaj veže za kulturne namjene. Došli smo do zaključka da ima nekoliko stvari koje su neophodne da se nađu u toj kući, od izložbenog prostora, od onog što je meni posebno drago u podrumu, da se tu nalazi jedan onako džez kafe, jedan prostor gdje će umjetnici moći da izvode i svoju autorsku muziku, ali i drugu. Dalje, tu treba da bude prostor koji će biti obezbeđen i za kuću knjige, gdje će se dešavati i promocije, možda i neke konferencije. Dakle, bit će raznovrstan prostor koji će biti od javnog interesa i u službi kulture ovog grada. Nakon rekonstrukcije, kuća Milanovića postaće centar okupljanja i održavanja kulturnih manifestacija, poručili su u gradskoj upravi. Dodaju da se obnovi kući Milanovića treba pristupiti oprezno, jer se ona nalazi u zoni zaštite. Za realizaciju projekta će, kako najavljuju, trebati oko 2 godine. Grad Banja Luka i vlada Republike Srpske su se usaglasili da zajedno finansiraju ovaj projekat.